Dakle, rad ove agencije je samo dio seta antikorupcionih zakona koji je usvojen u ovom parlamentu 2014. godine. Meni je žao što samo ova agencija od toga zaživla. Dakle, mi imamo ovdje apsurd da tužilaštvo nije bilo u sposobnost da formira specijalni odjel tužilaštva i da provodi set antikorupcionih zakona, ni sve ono drugo što im se dalo u nadležnost. Jedino što je uspjelo da funkcionira je ova agencija. Mislim da primjedbe kolekcije Sanele stoje što se tiče izvještaja, ali treba gledati ovdje suštinu. Dakle, samo ovo je jedini segment seta antikorupcionih zakona koji danas funkcioniše. Dakle, agencija za oduzmanje i upravljanje nelegalno stečenom imovinom je sve što od tog seta antikorupcionih zakona danas uopšte i postoji. Ovdje je ključni problem zašto je mal rad ove agencije, zašto smo na neki način malo oduzeli imovine, jesu sudovi. Zato što sudovi dan danas ne žele da donose presude kojima se oduzma nelegalno stečena imovina. Dakle, ja sam bio u posjeti vladi Makedonije prošli ili pretprošli mjesec i dole sam imao sastanak sa direktorom iste ove agencije, ali makedonske. Znate, dole ljudi oduzmaju preko 300 auta i dodijeli ih domovima. Evo, imamo danas izvještaje Zavoda za zbrinjavanje mentalno invalidnih lica, pa takvim domovima dodijele te automobile. Umjesto da političari kupuju automobile, dodijele se vladi, dodijele se inspekciji i sl. Mi trošimo milione na automobile umjesto da oduzmamo tu imovinu. I ova agencija je sve pripremila i tražila da se i to donese na ovom parlamentu. Vlada i parlament nikada nisu to razmatrali. Tako mislim da je ovaj izvještaj bolji od svih ostalih antikorupcionih izvještaja, jer ništa drugo nisu ni uradili, ni specijalni odjel tužilaštva, ni sudovi, ni bilo ko drugi, i da je ova agencija jedino nešto što funkcioniše iz čitavog tog seta antikorupcionih zakona. Vi možda ne znate da naša ova agencija predsjedava Balkanskom mrežom agencija za oduzmanje nelegalno stečene imovine i sigurno da to je pokazatelj koliko oni dobro rade na ovom regionalnom nivou. Zato u ime kluba SDP-a mi ćemo podržati ovaj izvještaj i tražimo od vlade federacije da i ostale dijelove seta antikorupcionih zakona konačno zažive, da ne bude ova agencija jedini dio seta antikorupcionih zakona koji trenutno radi.